nešto više od mjesec dana smo dočekivali mjesec Kur'ana, mjesec posta, mjesec magfireta, oprosta Allahove milosti. I Ramazan je prošao tako brzo i evo mi smo bajramovali i mi smo slavili i radovali se inša Allah nagradi koju je Allah uzvišeni obećao onima koji budu proveli mjesec Ramazan njemu pokorni. Allah uzvišeni braćo, sve što je propisao je zbog našega hajra. Svi ibadeti koje je Allah propisao, to je ono o čemu on nije ovisan. To je ono što je nama potrebno i što je za naš hajr. A vjera Islam je vjera razuma i sve što je Allah propisao, vidjet ćete da je sve to ono što se slaže sa zdravim ljudskim razumom, što odobrava zdrav ljudski razum, a sve što je Allah zabranio, vidjet ćete da je to sve ono što zabranjuje također zdrav ljudski razum. Ono što u ovim danima, bajrama, treba da nas zaokupi, jeste razmišljanje i dova Allahu uzvišenom da ukabuli ono što smo činili od ibadeta u mjesecu Ramazana. I bajram, braćo, jeste da čovjek treba da se lijepo obuče i da se veseli, ali bajram za vjernika je svaki dan u kojem se popraviš i svaki dan u kojem ostaviš neki od grijeha, za vjernika je to najveći, za vjernika je to najveći bajram. Ima oni koji se nisu radovali Ramazanu. Ima oni koji, kada se Ramazan približavao, osjećali su strah, nisu se radovali. Zbog čega? Zato što su činili grijehe koje ih je stid bilo da čine u mjesecu Ramazanu. I zbog toga se nisu radovali mjesecu Ramazanu, jer su trebali ostaviti nešto što su činili prije mjeseca Ramazana od grijeha. Međutim, čim prođe mjesec Ramazan, ti isti takvi se vraćaju na ono što su činili, na ono što su činili prije Ramazana. I ti takvi su donekle robovi Ramazana, a nisu robovi gospodara Ramazana. Nisu robovi, dakle, oni su robovi mjesecu Ramazana, a nisu robovi gospodaru mjeseca Ramazana. I vidjet ćeš i kako oni određene grijehe ostavljaju samo u mjesecu Ramazana. A čim prođe mjesec Ramazan, vraćaju se na staro. I Allah uzvišeni sve što je propisao od ibadeta, propisao je da bi se mi popravili, da bi popravili naš odnos prema Allahu uzvišenom. Naš odnos prema sebi, prema drugima, prema roditeljima, prema komšijama, prema muslimanima i čak prema onima koji, dakle, i nisu muslimani. I Allah uzvišeni je propisao Ramazan da bi, dakle, se popravili i ako hoćemo da znamo da li su naši ibadeti primljeni kod Allaha, onda pogledajmo sebe. Ako hoćeš da znaš da li je tvoj post i Ramazan primljen, pogledaj sebe da li je Ramazan uticao na tebe, da li si se popravio poslije Ramazana, da li si izbacio određene negativne osobine od sebe. Ako hoćeš da znaš da li si se popravio poslije namaza, onda treba da vidiš sebe, da li si nakon što si izašao iz džamije popravio se. Ako hoćeš da znaš da li ti je kabul hač, onda treba da pogledaš u sebe, da li si se popravio nakon što si se vratio, dakle sa hađa. Allah uzvišen je propisao sve ibadete da bi nas vaspitao, ne bi li se na taj način vratili njemu uzvišenom. Uzvišeni stvoritelj je propisao mjesec Ramazan, mjesec posta,
da bi se odrekli ružnog govora. Međutim, to je ono što treba da nas prati i nakon mjeseca Ramazana. Kao što smo ostavljali ružan govor u mjesecu Ramazanu, isto tako treba da ostavimo ružan govor i tokom cijele godine i nakon mjeseca Ramazana. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ko je najbolji musliman? Ko je najbolji musliman?" Pitali su poslanika: "Ko je najbolji musliman?" Pa je Allahov poslanik rekao: "Men salima muslimun min lisanihi wa yadihi." Onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni, onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani, kaže Allahov poslanik. Također kaže Allahov poslanik: "Doći će na sudnjem danu čovjek koji će imati dobrih djela koliko brdo, pa će doći jedna strašno teška riječ koju je izgovorio, pa će mu srušiti cijelo brdo dobrih djela. A doći će čovjek na sudnjem danu koji će imati brdo vrđavih djela, pa će doći jedna riječ koju je dobra, koju je izgovorio, pa će mu uništiti sva cijelo brdo njegovih vrđavih djela." Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ko mi garantuje za dvije stvari, ja mu garantujem džennet. Ko mi garantuje za ono što je između njegovih vilica, to jest jezik, i za ono što je između njegovih nogu, to jest ko mi garantuje za stidno mjesto da će biti čedan i čuvati, dakle jezik i svoje stidno mjesto, ja mu, kaže Allahu poslanik, ja mu garantujem džennet." Post je propisan, braćo, da bi učili Kur'an u mjesecu Ramazanu što više, i Kur'an je objavljen u ovom mubarek mjesecu. Međutim, to je ono što trebamo nastaviti i nakon mjeseca Ramazana. Kaže Allahov poslanik: "Ko prouči jedan harf, imat će nagradu desetostruku." Kaže, ne kažem da je elif, la, mim harf, već elif jedan harf, lam drugi harf i mim treći harf. Za svaki proučeni harf imat ćeš, dakle, desetostruku nagradu. Posebna nagrada, braćo, pripada onima koji uče Kur'an i postupaju prema onome što uče u Kur'anu. Navodi se primjer jednog od učača Kur'ana, hafiz, jedan od hafiza Kur'ana, koji je u snu vidio Allah, razgovarao sa Allahom uzvišenim. Pa je jednoga dana ovaj hafiz, učač Kur'ana, koji se non stop družio sa Kur'anom, i znajte, braćo, da Allah najviše voli one ljude koji se non stop druže sa njegovim govorom, koji se non stop druže sa Kur'anom. I ako hoćeš da ti, ako si nervozan, ako si depresivan, uči Kur'an. Ako si siromašan, ako imaš problema, uči Kur'an, zato što će te Kur'an povezati sa onim koji će ti rešiti sve probleme. Povezat će te sa vlasnikom. Dakle, uči Kur'an, on će te povezati sa Allahom koji ti može otkloniti sve tvoje probleme i sve tvoje brige. Hamza ibn el-Habib, hafiz Kur'ana, je jednog dana u svojoj kući pobadao se na glavu i plakao je. Pa je kod njega ušao njegov učenik i zatekao ga u takvom stanju, pa ga je pitao: "O učitelju, šta je sa tobom, zašto plačeš?" A on mu ispričao, kaže: "Sinoć sam usnio sam jedan san. Usnio sam san da se nalazim na sudnjem danu i da su pozvati oni koji uče Kur'an. Pozvati su učači Kur'ana. I ja sam krenuo sa učačima Kur'ana. Pa si čuo glas koji je rekao: nemoj da mi prilaze oni koji ne postupaju po Kur'anu. Nemoj da prilaze oni koji uče Kur'an, ne postupaju po Kur'anu. Pa sam se ja obojao, pa sam stao i počeo da se vraćam. Pa se glas čuo: gde je Hamza?" Kaže, ja sam tada rekao: "Odazivam ti se, o Allahov glasniče." Kaže: nemoj reći odazivam ti se, Allahov glasniče." Hamza je mislio da je to glas meleka. "Već reci: odazivam ti se, gospodar moj." Glas Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je Hamza kaže: "O Hamza, priđi, ti si dobar. O Hamza, priđi, ti si dobar."
Pa sam, kaže, prišao, odjednom sam se našao na minberu koji je bio od bisera smaragda i drugih materijala džennetskih. I onda mi je rečeno, Hamza, uči. Pa sam učio Kur'an i došao do ajeta u kome Allah kaže وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ, a Allah vlada svojim robovima, on je nad svojim robovima, pa me je Allah pitao, o Hamza, zar ja ne vladam svojim robovima? Tada sam rekao, gospodar moj, vladaš. Pa mi je rečeno, o Hamza, uči dalje. Ja sam nastavio do mjesta na kojem je trebalo da se sečda učini, pa sam htio učiniti sečdu. Pa mi je rečeno, o Hamza, nemoj da činiš sečdu, to si činio na Dunjaluku, dakle, ovdje ne moraš činiti sečdu. Nakon toga me je Allah uzvišeni pitao, o Hamza, od koga si naučio, od ko te naučio da učiš Kur'an? Pa sam ja rekao, moj učitelj od Sulejman, od koga je Sulejman? Od Jahje, a od koga je Jahja? Od Ebu Abdurrahmana, a od koga je Ebu Abdurrahman? Od Alije radijallahu anhu. A od koga je Alija radijallahu anhu naučio da uči Kur'an? Od Muhammeda. A od koga je Muhammed naučio da uči Kur'an? Od Meleka Džibrila. A ko je naučio Džibrila? Tada sam, kaže Hamza, nisam, gospodar moj, ne mogu reći ti od tebe. Pa mu je Allah tada rekao, Hamza, reci slobodno ti. Pa sam rekao, ti, gospodar moj. Pa vam je Allah tada rekao, priđi Hamza. Pa me je umio dženeckim mirisima. Moje lice je potrao dženeckim mirisima. I tada mi je rekao, o Hamza, znaj, onaj ko non stop se druži sa mojim govorom, takve ljude najviše voli. Onaj ko se non stop druži sa mojim govorom, takve ljude ja najviše volim. Pa je tada mi Allah rekao, o Hamza, oko koje je gledalo Kur'an neće ga peći džehennemska vatra. Jezik koji je učio Kur'an neće ga peći džehennemska vatra. Srce razum koji je pamtio Kur'an neće ga peći džehennemska vatra. Mjesec Ramazan, braćo, je propisan i post. Pored toga što je propisan da se suzdržavamo od ružnog govora, da učimo Kur'an, propisan je također da čuvamo svoj sluh i svoje tijelo od grijeha, da čuvamo svoj sluh. Posebno, braćo, omladina koja sluša muziku, trebaš se čuvati od toga. Trebaš boliti da slušaš Kur'an nego da slušaš muziku. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min rakibin yakhlu fi masirihi billahi wa dhikrihi illa radifahu malak." Nema putnika, nema onoga ko sedne u svoje auto ili na svoj pokreni na put i spomene Allaha, a da mu Allah na tom putu ne da druga meleka koji će mu biti drug na tom putovanju. Kada sedneš u svoje auto, spomeneš Allaha i zikriš, spominješ Allaha uz put, Allah će ti dati društvo, a Allah će ti na tom putovanju poslati meleka koji će ti praviti društvo. وَلَا يَحْلُوا بِشِعْرِ وَنَحْوَهُ إِلَّا رَدِفَهُ شَيْطَانُ. A nema putnika koji krene na put, pa počne da sluša muziku, ne spominje Allah, muziku ili nešto slično tome, a da mu Allah ne pošalje, da mu drug u tom putovanju bude šeitan. Da mu drug u tom putovanju, dakle, bude šeitan. Molim Allaha uzvišenog da ukabuli naše ibadete. Molimo njega uzvišenog da naše ibadete u mjesecu Ramazanu koje smo učinili u Kabuli, molimo njega uzvišeno da svaki dan nam bude bajran, molimo njega uzvišeno da očisti naša srca, molimo njega uzvišeno da se smiluje našim umrlima, molimo njega uzvišeno da nas uvede u džennet, u društvu najboljih ljudi, poslanika, šehida i Allah, ugodnih ljudi. Wa hasbuna Allahu wa ni'mal vekil.
أدينوا لي دين يطلوشت ألا إن أحسن الكلام مبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تعالى وتبارك في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.